U vazdušnom prostoru i na teritoriji Srbije i Rumunije nedavno je izvedena vazduhoplovna vojna vežba Air Solution 2015. Vežba se izvodi svake dve godine. Cilj zajedničke vežbe jeste podizanje nivoa sposobnosti srpskog i rumunskog ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane u kontroli i zaštiti vazdušnog prostora i zaštiti vazduhoplovnih snaga u toku izvođenja borbenih operacija. Značajno je i to što vežba ima multinacionalni karakter i na taj način se povećava sposobnost naše vojske u izvođenju zajedničkih vežbi sa zemljama u okruženju. Saradnja dva vazduhoplovstva traje već više od 10 godina u ovom obliku i ovo je šesta vežba u nizu koju zajednički realizujemo. Ona pre svega je započeta sa aktivnostima vezanim za kontrolu vazdušnog prostora, ali je vremenom intenzivno narastala i danas je obuhvatala aktivnosti snaga za vazdušno osmatranje, javljanje i navođenje, raketnih jedinica za protivvazduhna dejstva i gotovo svih jedinica vazduhoplovstva, odnosno avijacijskih jedinica ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhne odbrane. Na ovaj način mi smo potvrdili ovom dosta jedinstvenom vežbom u Evropi, potvrdili smo međusobno prijateljstvo dva naroda, dve države i naravno intenzivan partnerski odnos dva vazduhoplovstva. I sa njom se zaista ponosimo. Prema scenariju vežbe, transportne avione koji su poleteli sa teritorija dveju država, presreli su lovački avioni i posle izvršene identifikacije pod pratnjom doveli do aerodroma svoje države. Izvršeno je i prebaziranje borbene avijacije srpskog i rumunskog vazduhoplovstva, koje je po preletu državne granice presrela lovačka avijacija vazduhoplovstva domaće zemlje i nakon vizuelne identifikacije uz lovačku zaštitu sprovela do aerodroma.